Dobro večer, vrijeme je za centralni Oben Info. Moje ime je Rasim Pavić. Dobro večer, ja sam Adriana Kurtiša i na samom početku vijesti dana. FUP izvijestio javnost da je u okviru jučerašnje akcije pretreseno 149 lokacija i privedene 74 osobe. Nakon priloga objavljenog u prošlu srijedu u OBN Infu, Mirzet Jahić iz Kalesije dobio nove prijetnje po život i sigurnost njega i njegove porodice. Na sastanku Saveza za Hrvatsku i kardinala Vinka Puljića razmatrana ravnopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini. Kijev zatražio izručenje Janukovića. U zgradi Federalne uprave policije u Sarajevu održana je konferencija za medije u vezi sa jučer provedenom akcijom Sigurnost na području federacije. Akcija je okarakterisana kao uspješna. Ukupno su uhapšene 74 osobe, a tužilaštvo Bosne i Hercegovine je prema sudu uputilo prijedlog za određivanje mjere pritvora za Feralda Gučanina Gazibargića zvanog Ferdo iz Travnika, Olivera Sivonjića zvanog Olija iz Travnika te Dalibora Ivančevića iz Banja Luke. Pripreme za akciju Sigurnost počele su u januaru ove godine. Ukupno je pretreseno 149 lokacija širom Federacije Bosne i Hercegovine. U okviru pretresa slobode su lišene 74, a saslušano 130 osoba. Ukupno 47 službenih izvještaja je podneseno tužilaštvima, kako državnom, tako i kantonalnim. Možemo reći da smo zadovoljni rezultatima iste, a prikupljeni dokaz daju dobru osnovu za dalje istraživanje djelatnosti kao i operativni rad, kao i nadoknadu počinjenih krivičnih djela, kao i za otkrivanje širih krugova pomagača i saradnika osumnjičenih lica koji su obuhvaćeni predmetnim aktivnostima. U okviru akcije su dokazane i dvije organizirane kriminalne grupe sa područja Srednjobosanskog kantona, čiji su pripadnici privedeni i proslijeđeni tužilaštvu Bosne i Hercegovine, odnosno kantonalnom tužilaštvu u Travniku. Ono što mogu reći jeste da smo mi ovaj put dokazali dvije organizovane kriminalne grupe sa područja Srednje Bosne koje su se bavile različitim vrstama krivičnih djela, teških krivičnih djela organiziranog kriminala. Pored organizovanih kriminalnih grupa, priveden je i veliki broj pojedinaca koji su dokumentovani povratnici u činjenju teških krivičnih djela. U akciji Sigurnost zajedno su učestvovali pripadnici Federalne uprave policije, kantonalnih agencija, kao i policijska tijela iz Hrvatske i Austrije. A ambasador Turske u Bosni i Hercegovini Ahmet Yildiz danas je prvi put zvanično posjetio Državnu agenciju za istrage i zaštitu i razgovarao sa direktorom agencije Goranom Zubcem. Zubac istakao kako su prioriteti SIPE borba protiv organizovanog kriminala, terorizma, teškog financijskog kriminala i korupcije te ratnih zločina. Ambasador Turske iskazao je podršku agencijama za provođenje zakona u Bosni i Hercegovini i iskazao potrebu i spremnost uvezivanja istražnih organa Turske i Bosne i Hercegovine u problematici terorizma, organizovanog kriminala i korupcije. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Nadjena Mlađanovića na 3,5 godine zatvora za zločin protiv civilnog stanovništva na području Bratunca u maju 1992. godine. Savo Živković oslobođen je optužbi. Po krivičnom zakonu bivše Jugoslavije, Najda Mlađenović osuđen je na 3 godine i 6 mjeseci zatvora. Proglašen je krivim za učešće u napadu na civilno bošnjačko stanovništvo u Bratuncu. Optužnica je Mlađenovića teretila da je u maju 1992. vršio progon, protivpravno zatvarao, fizički i psihički zlostavljao i uništavao imovinu nesrpskog stanovništva. Na način da je pod A. Grupi njemu poznatih naoružanih vojnika prstom pokazao koje kuće Bošnjaka treba paliti, nakon čega su vojnici prilazili kućama Bošnjaka u koje su ubacivali zapaljivu tečnost, te na ovaj način zapalili kuće Seada Jahića, Saliha Jahića, Muje Konobara, Šećana Salkića i Zeta Šećana Salkića Idrisa. Prema optužnici, Mlađenović je u svojstvu jednog od komandira teritorijalne odbrane Bratunaca naređivao, počinio i pomagao, a Savo Živković u svojstvu pripadnika TO Bratunac počinio i pomagao izvršenje krivičnih djela. Sud je Savu Živkovića danas oslobodio optužbi. Na prvostepenu presudu dozvoljena je žalba.
U Centru za obdukciju i identifikaciju Šejkovača u Sanskom mostu sutra će biti izvršena identifikacija žrtava koje su ekshumirane iz masovne grobnice Tomašica, potvrdila je ovoglasnogovornica Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Leila Čengić, dodavši da će se identifikacija žrtava vršiti u naredna 3 dana. Čengić je istakla kako iz instituta očekuju da bi moglo biti identificirano oko 15 žrtava koje su ekshumirane uglavnom iz masovne grobnice Tomašica. Podsjećamo do sada je identificirano 20 žrtava ekshumiranih iz ove masovne grobnice, a prva identifikacija je izvršena polovinom februara ove godine. A nakon što smo u srijedu objavili priču iz Kalesije o zabrani održavanja demonstracija u ovom gradiću i ponašanja načelnika prema demonstrantima, ponovo su uslijedile prijetnje i napadi na Mirzeta Jahića. Večeras objavljujemo jedan dio ispovijesti ovog bivšeg pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine i njegovu svakodnevnu borbu za, kako on ističe, istinu i pravdu. Ovo je Mirzet Jahić, bivši pripadnik Armije Bosne i Hercegovine. Putem službe za socijalni rad prije nekoliko godina ostvarivao je pravo na novčanu naknadu od 120 maraka na osnovu rješenja o nesposobnosti za rad, čime je prehranjivao sebe i svoju porodicu. Međutim, i to mu je ukinuto. I danas u sebi nosi 2 gelera, jedan u kičmi, jedan u prsima, a uz to je tokom rata 5 puta ranjavan. Tražeći svoja osnovna prava, kako ističe Mirzet, priključio se protestima u Kalesiji i od strane neformalne grupe građana Kalesija, Kalesijsko proljeće, imenovan u upravni odbor. Ali ovakav angažman Mirzeta i drugih građana nekome u općini Kalesija ne odgovara. Pa to su ljudi načelnika Rasima Bjerovića koji su nas napadali i na demonstracijama. Koji su nas napadali, a on to dobro zna koji su njegovi ljudi. To su ljudi koji su tukli invalide, na demonstracijama. Mirzet tvrdi da su tokom održavanja demonstracija u Kalesiji napali i njegovu maloljetnu čerku. On je naletio i da bi udario mene, moja čerka potla je curca, potla ruku, rekla mu džubre, jedno skloni se od babe, baba ti ništa nije reku. I jednostavno su onda njega momci hvatili, dvojica, i njega su odgurnili gore. Ja sam odmah prišao, onda je policija koja je bila oko nas, demonstranata. Prijekao sam, molim vas, napada mi čovjek na moju čerku, na mene, eto na moju čerku, maka daj zaštite maloljetno lice. Meni je jednostavno policajac rekao, strani se od mene. Novi napad uslijedio je i u noći sa petka na subotu, kada mu je pričinjena materijalna šteta na vozilu, a konstantno je uznemiravan i preko mobilnog telefona od strane nepoznatog pozivaoca, koji mu je već 25 puta do sada prijetio i upućivao psovke. Obzirom da je jedan od koordinatora Tuzlanskog plenuma građana također danas došao posvjedočiti napade na Mirzeta, tvrdi da u policiji ne postoji zapisnik o ovom događaju, iako je u subotu, 1. marta, policija dolazila do privatne kuće Jahića. Kontaktirali smo i MUP Tuzlanskog kantona. U vezi vašeg upita putem e-maila dostavljamo vam odgovor. Policijski službenici su zaprimili prijavu od MJ nastanjen na području općine Kalesija da je došlo do oštećenja na privatnom motornom vozilu u vlasništvu njegove supruge. Uviđaj je obavljen od strane policijskih službenika policijske stanice Kalesija, a događaj je zaveden u knjigu dnevnih događaja 1.3.2014. godine pod rednim brojem 618. U međuvremenu Mirzet izuzetno strahuje za svoju i sigurnost svoje porodice. Na današnjim demonstracijama u Sarajevu desio se incident kada je jedan vozač pokušao da automobilom prođe raskrsnicom kod higijenskog zavoda, koji su demonstranti blokirali, pri čemu je udario 2 osobe, a zatim se udaljio u nepoznatom pravcu. Jedan od povrijeđenih je odvezen kolima hitne pomoći i zbrinut u Kumu. Za OBN Info je iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu potvrđeno da je demonstrant zadobio frakturu desnog lakta. Građani su svoje zahtjeve i danas iskazali putem razglasa, a na cestu je postavljeno cvijeće i knjiga žalosti za lidere BH političkih stranaka. A danas je u okviru tradicionalnog pokladnog karnevala u Tuzli pronijeti sanduk sa natpisom Vlada Tuzlanskog kantona, a učesnici koji su sahranili izvršnu vlast rekli su kako je došlo vrijeme za promjene u Tuzlanskom kantonu. Plenum građana Brčkog distrikta jednoglasno je donio odluku da bojkotuje obilježavanje 14. godišnjice osnivanja Brčkog distrikta. Kako je istaknuto, unatoč iskazanom nezadovoljstvu građana, vlada distrikta još jednom je pokazala svoje licemjerstvo uloživši preko 200.000 konvertibilnih maraka u organizaciju proslave koju građani nisu ni željeli. Iz tog razloga plenum je, dakle, do duše nisam
taj dan bio prisutan zbog odsustva iz Brčkog, donio jednoglasan zaključak da se, dakle, bojkotuje obilježavanje dana Brčkog distrikta, ali isto tako da se 8. marta organizuju, dakle, mirne masovne demonstracije u Brčku. Kako riješiti hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini? Kako pomoći Hrvatima u ovoj zemlji da budu ravnopravan narod, kako je to Ustavom ove zemlje zagarantovano? Pitanje koje su danas pred kardinala Vinka Puljića uputili predstavnici 8 stranaka okupljenih u Savez za Hrvatsku. Osim toga, bilo je riječi i o međureligijskom dijalogu, hrvatskim političkim strankama u Bosni i Hercegovini, ali i pitanju trećeg entiteta. Savez predstavlja sponu za Hrvate u Bosni i Hercegovini sa maticom. Savez nije protiv HDZ-a ili bilo koje druge političke opcije, ali žele prisiliti HDZ na promjene. Osim ovoga, na sastanku je rečeno i da Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju alternativu unutar svog naroda, nego moraju glasati po nacionalnom principu, te da političke stranke u Hrvatskoj kao jedinog pravog predstavnika Hrvata u Bosni i Hercegovini vide jedino crkvu. U biti, njihov dolazak jeste za upoznavanje situacije u Bosni i Hercegovini i samim tim je jedna poruka i Hrvatima u Bosni i Hercegovini da nisu na margini, nego su itekako u središtu interesa ljudi koji žele ne samo u Hrvatskoj stvarati pozitivne energije, nego dati i potporu Hrvatima na području Bosni i Hercegovine. Treba osigurati jednaka prava za sva tri naroda. Kakva će oni biti? Kakva rješenja? Pa trebamo svi razmišljati o tome. Sa druge strane, kardinal Vinko Puljić je istakao da politika nije i ne treba biti na leđima crkve, te da ona neće preuzeti odgovornost dnevno političkih dešavanja na sebe, ali da će uvijek reagovati kada nešto krene po zlu. Pitanje moralne vertikale i pozitivizma se mora vratiti u ljude, a o ravnopravnosti Hrvata ne može se govoriti u Republici Srpskoj, američkoj tvorevini, kako je nazvao Puljić. Isto tako nije zagarantovana ni ravnopravnost u federaciji, jer tamo gdje su Hrvati većina, međusobno se razjedinjuju, a gdje predstavljaju manjinu, šute jer drugi vladaju. Vlast koja vlada, ona zapravo nema dijaloga s narodom i to je jedan veliki problem. Vlast koja nema dijaloga s narodom, ona nažalost pomalo uvodi diktaturu. Daytonska pravila moraju se mijenjati, to je nužno i toga mora biti svjesna međunarodna zajednica, kao što su svjesni i Hrvati u Bosni i Hercegovini, a ja bih rekao na kraju da toga mora biti svjesna i vlada. Teško je govoriti o trećem entitetu. Potrebno je stvarati Bosnu i Hercegovini jednake prava, ne zapravo dati privilegiji pola Bosne jednom narodu, a vi druga dva naroda se dogovorite ovo malo dijela. Kada se radi o međureligijskim odnosima, kardinal Puljić je predstavnicima Saveza za Hrvatsku kazao da je poprilično zadovoljan odnosima i sa pravoslavcima i sa muslimanima u Bosni i Hercegovini, s tim da bi taj dijalog mogao daleko bolji biti u Republici Srpskoj. A ovih dana tragali smo za odgovorima šta je tužilaštvo kantona Sarajevo uradilo po pitanju krivičnih prijava koje su podnesene zbog više milijonskih štetnih radnji počinjenih u željeznicama federacije. Nekadašnji privredni gigant Bosne i Hercegovine i žila kukavica ove zemlje danas grca u dugovima koji u ovom trenutku premašuju 360 miliona konvertibilnih maraka. Ko je odgovoran za ovakvo stanje željeznica federacije? Krivične prijave koje je Federalna uprava policije podigla za zloupotrebu službenog položaja ili ovlaštenja protiv bivšeg direktora željeznica Federacije BiH Narcisa Čumhura i drugih odgovornih lica u željeznicama ovih dana bi mogle dobiti i svoj epilog. U tužilaštvu saznajemo da bi uskoro mogli biti podignute i optužnice u predmetu izgradnje telekomunikacione mreže na postojećoj željezničkoj infrastrukturi. Kantonalno tužilaštvo kantona Sarajevo donijelo je naredbu provođenju istrage protiv više lica, a vezano za poslovanje javnog preduzeća željeznice Federacije Bosne i Hercegovine zbog krivičnog djela zloupotreba položaja.